Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pol nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pol nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pol nas, presvedaj Trojice pol nas, Gospod, ošti grehi naš ja. Vladiko, prosti bezakon naše, sveti prosvjeti i sjelne moći naše toga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče naš koji si na nebesima, neka se sveti ime Tvoje, neka dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, Ti si sve savrši, naredi žene proizvodi svakorsne ploda, da ih mi upotrebljavanjima se hranimo. Ti si učinio da su lica 3 mladića i Danila koji su u Vavilonu hranili se imenjem. Jer suštoj Tvoji prinosoše ovu Tvoju slavu i u čast i u spomen Sretenja Gospodnjeg, čiji spomen danas slavimo. I usta presranice naše, Bogorodice Presnadijeve Marije, i Sretenje Gospodnje, čiji spomen slavimo i svih Tvojih svetih, jer Ti blagosiljaš i osvećuješ sve Hriste Bože naši. Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodina Duhom Tvojim svetim, svagda sada uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože, naš blagoslovi ovaj hleb i vino Duhom Tvojim svetim, jer si svet svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. I premilosti ovu žrtvu svoj na nebeski žrtvenik. Amin. Ime Otca i Sina i Svetog Duha. Amin. Svijati mučenici, že dobrije stradalčestvo vaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja duša naših. Trojica jedino sušnaja, Isaije likuj djeva im je voševje, i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, Bostokinja mu, Jegože veličajuše djevu blažajem. Hristos posledi nas, Jezus će uvijek i vjekova. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvami apostolom milostive očisti množestva sogriješeni naši i ne blagodat Svjatago Duha nas obra i si zemše kres svoj glagolje. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo Ti se usliši, pomiluj. Bože, molimo za milost, život, mir, zdravlje i spasenje služitelja Božih, domaćina ove krste slave. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Kao blagi milosrdni Bog koji voli čoveka. Amin. Neka bude na zdravlje na spasenje molitva. Bude sretna i blagoslovena. Boga slava, dosta godina zdravlje veseli da dočekujete u slozi, u ljubavi, u miru. Svi da ste živi i zdravi. Gospode više. Jedinstvena Srbija u opštini Bogatić postoji od 2011. godine. U 2012. smo prvi put izašli na izbore u opštini Bogatić. Sa brojem glasova uspeli smo da budemo u ovoj vlasti, da pomognemo koliko je to moguće sa naše strane, da damo svoj doprinos.
do sada brojimo preko 1000 članova. Naš osnovni program je socijalni program i trudit ćemo se da prenesemo bar deo onoga što se u Jagodini već godinama dobro radi i što naš predsjednik Dragan Marković Palma možda i najbolje radi u cijeloj zemlji.